našeg posljednjeg izveštavanja do 15 časova testirane su uzorci 3563 osoba, od kojih su 207 pozitivna na prisustvo koronavirusa. U ovom momentu ukupno je hospitalizovano 3164 pacijenata. Na respiratoru je ukupno 95 pacijenata. U Republici Srbiji do danas testirano su ukupno 54.887 osoba. Nažalost, od našeg posljednjeg izveštavanja, znači u posljednja 24 časa, preminulo je još 5 osoba kao posljedica infekcije ovim virusom, i to 2 osobe muškog i 3 osobe ženskog pola. Ukupan broj preminulih od početka epidemije je 144, a procenat smrtnosti jeste u ovom momentu 1,92. Ukupan broj izlečenih građana je 1094.